Kada te u kasne sate uzda sima tak ne stid, šehidi su vječno živi, prisjeti se tada njih. U bašluku svakome se istina o nama krije, Aladžu i Ferhadiju porušio vjetar nije. Sjećanja njihova su djela vjerna istina, istina je samo jedna, mi smo tu, više nemamo dilema, Allah je jedan, njemu ravnog nema. Sjećanja njihova su djela vrijedna istina, ummetu sina grada, ej mubarek Ramazan. Među 12 mjeseci kao sunce sijaš ti, Kur'an sađe u tebi, ej mubarek Ramazan. Kur'an sađe u tebi, ej mubarek Ramazan. Prva trećina rahmet, a druga je magfiret. Treća sami selamet, ej mubarek Ramazan. Treća sami selamet, ej mubarek Ramazan. Tvoj je nakit teravih, Kur'an, zikir i tesbih, svijetle te kandili, ej mubarek Ramazan. Svijetle te kandili, ej mubarek Ramazan. Oprošten od grijeha, ko u tebi ne bude, uvijek mahrum ostaće, ej mubarek Ramazan. Uvijek mahrum ostaće, ej mubarek Ramazan. Umetu sina grada, među 12 mjeseci kao sunce sijaš ti, Kur'an sađe u tebi, ej mubarek Ramazan. Kur'an sađe u tebi, ej mubarek Ramazan. Prva trećina rahmet, a druga je magfiret. Treća sami أشهد أن لا إله إلا الله
veća sam i sela me. Ej mu bare kramazan, tvoj je nakit teravi, Kur'an, zikir i tespi, svijetle te kandili. Ej mu bare kramazan, svijetle te kandili. As-salamu ala Rasulina Muhammadi sallallahu alaihi wa sallam. As-salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zahvalimo se Allahu dželešanu, donosimo salavat i selam našeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala u kur'anskom ajetu nas upozorava i kaže: Inna Allahe la yugayru ma bi qawmin hatta yugayru ma bi anfusihim. Allah neće promijeniti stanje jednog naroda dok on ne promijeni ono što je kod njih, što je u našim dušama. Svi se danas žali da je nešto teško, slabo se živi. Mi znamo da je ovdje u sebi zaista teško održati povratak i teško živiti. Molimo Allah da ostanete na svojim... Malo samo tiše. Molimo Allah da ostanete na svojim kućnim pragovima, ali želim da upozorim, znači, sebe i vas. Musliman bez namaza je, znači, jedna obična ruševina koja ide svom gospodaru i bit će biti pitan prvo u svom kaburu za svoj namaz. Znači, kad legnemo u kabur, prvo što ćemo biti pitani jeste naš namaz. Jesmo li ga obavljali i kako smo ga obavljali? Znači, pet namaza, ako ne budemo imali i otišli svom gospodaru, a melek smrti stoji i čeka naredbu svog gospodara, kako mi zovemo Azrail, a melek smrti, znači, čeka naredbu svog gospodara da nam uzme dušu. Ramazan je prilika da se pokajemo svom gospodaru, da mu se vratimo iskreno, subhanu wa ta'ala, on čeka nas, da mu se vratimo, znači, čeka nas pomno 24 sata. I kaže uzvišeni gospodar: Ostejibu, ostejibu, zovite me, od'uni estejibu lekum, zovite me, ja ću vam se odazvati. Znači, naše je da mu se pozovemo gospodara, on stoji 24 sata, pruženi ruku da nam se odazove. Ramazan nam je prilika da se pokajemo svom gospodaru. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada je bio jedne prilike na minberu, rekao je tri puta amin. Pa su ga pitali ashabi koja je to doba na koju on rekao amin. Pa je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kod koga dožive njegovi roditelji, jedno ili oba dvoje, starost, a ne zaradi kod njih džennet. Vidimo danas da su naši roditelji postali tegoba našoj djeci. Znači, ne da zaradi džennet, da oni budu u staračkom domu, nego da budu kod svoje djece. Znači, druga stvar na koju je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem jeste, kad vašem prisutku bude donese salavat na poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ko ne kaže na mene sallallahu alejhi ve sellem, Allahumma salli ala Muhammed, propao je. I treća stvar na koju je upozorio, ko doživi Ramazan i taj Ramazan ne bude prilika i šansa da mu se oproste grijesi. Znači, mi smo u danima Ramazana. Prva desetina Ramazana, prvi 10 dana Ramazana je milost, drugi 10 dana je Allahu oprost, a treći 10 dana je oslobađanje od vatre. Ja vas savjetujem, sebe i vas, da se svi iskreno Allahu subhanahu wa ta'ala pokajemo, da se vratimo svom gospodaru, jer tu nam je spas. Allah je nije džaba dao da stradaju generacije u Bosni i Hercegovini godinama, stoljećima. Znači, zato što smo bili odvojeni od svoje vjere. Mi smatramo ovu agresiju kao nešto što je loše po nas. Allah najbolje zna, veliki je bio hajde ovu agresiju, da se mi vratimo svojoj vjeri, da znamo ko smo i kome pripadamo. Ja molim Allah subhanahu wa ta'ala da vi ovdje zaista u teškim uslovima, da vas Allah subhanahu wa ta'ala pomogne, da se vratimo svi zajedno svom gospodaru i da dođemo na sudnji dan da možemo izaći svojim gospodara sa namazom, sa djelima koje on voli, a ne sa djelima koje on mrzi. Amin, ja vam radim. Da na kraju samo, znači, nekog obavještenja. Naš naredni iftar, ako god opet petak, imamo petak, iftar podnosite što više svojih komšija, prijatelja i gore iz drugih džemata i tako dalje, i u subotu ima iftar, i petak, i subotu. Djece se pa djeci, znači, god da vaša pomoći. Bude, uvijek mahrum ostaće, ejmu bare. Evo večeras u Potočarima smo pripremili iftar za 300 postača. Ovo je bila akcija gdje su povratnicima pravili iftare, što inšallah imamo i u narednom periodu. Nijet
Sljedeći iftar imamo sutra u Raševu, opština Milići. Imamo veliki iftar u džami gradskoj u Bratuncu, u ponedjeljak inšala za 250 postača i čitavu sljedeću sedmicu imamo do 100 iftara po mjesnim zajednicama, udaljenim mjesnim zajednicama opštine Srebrenica, Vlasenica, Milići, Bratunac. Iskoristit ću ovu priliku zahvaliti se svim donatorima koji pomažu naš rad, koji pomažu organizovanje iftara, koji kroz raznorazne vidove pomažu povratnike. Organizacija Svjetlo ovim putem poziva sve potencijalne donatore da pomognu naš rad, da pomognu povratnike kroz raznorazne vidove. Između ostalog, evo imamo trenutno iftare, imamo pomoć socijalno ugroženim porodicama koja se ugleda u donaciji prehrambenih artikala, paketa, hrane, plaćanje električne energije, vode i niz drugih stvari, dodjeli stočnog fonda koza, ovaca, krupnih stoke, krava, a sve u cilju kako bi ovi ljudi ovdje ostali svoji na svome. Ej Mubarek Ramazan, treća sam i selamet. Ej Mubarek Ramazan, tvoj je nakit teravi, Kur'an, zikir i tesbi. Svijetle te kandili, ej Mubarek. Ja se zovem Nermin Širbić, dolazim iz grada Malmö iz Švedske. Ovdje sam putem kontakta sa jednim članom udruženja Svjetlo bio počestvovan da prisutujem iftaru u Potočarima u Srebrenici. Teško je pobrojati hajrate i dobra djela koje udruženje Svjetlo iz Sarajeva čini u svom dugogodišnjem radu. Jedan od njih je i organizacija iftara za povratnike u Srebrenici. Mene je Allah Đelešanuhu počastio da se nađem večeras ovdje na ovom iftaru i zaista je to jedan doživljaj koji je jako teško opisati riječima. Sjedio sam pored sestara i ljudi koji su doživjeli tešku tragediju, međutim oni su našli snage da se vrate na svoja ognjišta, da žive kao svoji na svome i u njima se vidi jedno veliko strpljenje i u njima se vidi želja za povratak na ova područja gdje su oduvijek živjeli. Zaista bio sam u društvu sa Nanom koja je izgubila sve svoje, ona sama danas živi, ali ona je opet došla ovdje na iftar, ona je ponosna i nalazi snage da ostane i da živi ovdje na ovom području. Ja molim Allah Đelešanu za svu braću i sestre koji su donirali, pomogli da se organizuju ovi iftari, da se ovi ljudi ovdje obraduju Allahom Đelešanu nagradom i da je Allah obraduje džennetom ako Bog da i da im svaki hajr u njihovim životima, njihovim mecima, njihovim familijama. Ej Mubarek Ramazan, treća sam i selamet. Ej Mubarek Ramazan, tvoj je nakit teravi, Kur'an, zikir i tesbi. Svijetle te kandili, ej Mubarek Ramazan, svijetle te kandili.